Ponovo domaće teme. Na društvenim mrežama odjeknula je vijest da je djevojčici u jednoj budvanskoj školi pozlilo jer je koristila psihoaktivne substance. Iz udruženja roditelji upozoravaju da je uzrasna granica djece koja dolaze u kontakt sa psihoaktivnim substancama sve niža, dok iz policije kažu da su pokrenuli istragu o tom slučaju te da kontinuirano rade na suzbijanju ovakvih pojava. 13-godišnjoj djevojčici učenici Budvanske osnovne škole Stefan Mitrov Ljubiša prije nekoliko dana pozlilo je zbog konzumiranja droge. Učenici je odmah ukazana ljekarska pomoć, nakon čega je odvezena u opštu bolnicu Kotor. Kako navode iz uprave policije, djevojčica je prijavila ljekaru da je u prehodnom periodu konzumirala opojnu drogu tablete. Kristina Mihajlović iz Udruženja roditelji kazala je da roditelji strahuju, te da raspolažu informacijama o mjestima u blizini škola gdje se lako dolazi do psihoaktivnih substanci, a ono što posebno zabrinjava kako ističe je nedovoljna uključenost institucija sve više djece i mladih koje dolaze u kontakt sa uh, psihoaktivnim substancama i koje ih koriste i uh, da ovaj se u skladu sa tim mora uh, pojačati ne samo nadzor, nego i rad sa djecom uh, da bi uopšte uh, bili što manje u kontaktu, da bi to koristili i da bi nekako što manje izlagali svoj život različitim rizicima koji mogu da postoje. Znate i sami da smo evo prije možda par mjeseci govorili o tom i dalje je to vrlo aktuelno. Uh, opet je jedna vrsta, iako ne baš ta, Kvali jeste jedna vrsta psihoaktivne substance, a to je onaj snus famozni. E, o, mislim, tome i dalje se samo priča. E, nije se konkretno ništa uradilo. Iz uprave policije su kazali da su izvršeni pretresi stambenih objekata dvije maloljetne osobe sa područja Budve, za koje se sumnja da su vršili uličnu prodaju opojne droge. Sa izrazitim senzibilitetom prati se bezbjedonosna problematika u školama i zoni škola i u skladu sa tim na osnovu procjene rizika preduzimaju se konkretne operativno-taktičke mere i radnje na suzbijanju svih oblika kriminaliteta i narušavanja bezbjednosti. Policija napominje da se radi o izolovanom slučaju i da policijski službenici pomno prate sva dešavanja koje ukazuju ili mogu ukazati na bilo koji oblik ugrožavanja djece školskog uzrasta. Na nivou odjeljenja bezbjednosti Budva, kako su kazali, sprovodi se akcije trajnog karaktera mladost u sklopu koje se u kontinuitetu vrši obilazak škola i školskih dvorišta na teritoriji opštine.